Do 30. oktobra otvoren je javni poziv za nezaposlene lica za dodelu vaučera, zaključeno je na 23. sednici opštinskog veća. Svi oni koji ispunjavaju ranije poznate uslove trebalo bi da podnesu zahtev sa traženom dokumentacijom na pisarnici opštine. Nakon provere dokumentacije po redosledu primljenih zahteva, veće će utvrditi rang listu učesnika javnog poziva i dodeliti 100 vaučera. Sredstva su obezbeđena za prvih 50 nezaposlenih lica koja pronađu poslodavca. Članovi veće usvojili su zaključak da se odobre sredstvo u iznosu od 100.000 dinara, koja bi trebalo da se prebace u Udruženju za pomoć obolelim od teških i retkih bolesti Ivan Batinić. Iz budžeta su odobrena sredstva Centru za očuvanje tradicije i kulture TENT za pokriće dela troškova organizacije koncerta ansambla Diogen iz Surčina, a Kudu Miloje Beljinac iz Skele pokriven je deo troškova za odlazak u Prag na 9. Međunarodni festival folklora. Za rad na 11 protivgradnih stanica na teritoriji opštine angažovana su 22 strelca u periodu od 15. aprila do 15. oktobra. Pojedinačni mesečni iznosi od 4.000 dinara za taj period biće im isplaćeni. Na sednici su odobrena sredstva i sportskim klubovima, Fudbalskom klubu Ljubinić, Centru za smeštaj i dnevni boravak dece i omladine ometene u razvoju za organizaciju fudbalskog turnira, Fudbalskom klubu Urovci, Sportskom savezu Obrenovca i Fudbalskom savezu Obrenovca, kao i Fudbalskom klubu Crvena zastava. Jednokratnu pomoć u iznosu od po 5.000 dinara dobila su 32 lica za potrebe navedene u podnetim zahtevima.